U svečanoj sali gradske uprave Pirot danas su potpisani ugovori o doniranju 10 plastenika korisnicima koji pripadaju teško upošljivim kategorijama stanovništva izabranim na javnom konkursu. Reč je o projektu stabilizacije i prevencije sukoba kroz promociju zapošljavanja i bolje socijalne usluge za ugrožene grupe na Zapadnom Balkanu, koji sprovodi Nemačka humanitarna organizacija ASB, a finansira Nemačko ministarstvo spoljnih poslova uz sufinansiranje lokalnih samouprava u Srbiji. Da u ovom momentu još desetak nekih drugih gradova iz Bosne, iz Srbije, sa Kosova učestvuju u sličnom programu podrške poljoprivrednom razvoju kroz dodelu različitih poljoprivrednih alata, mašina i znanja. U konkretnom slučaju Pirota bilo je nekih 45-46 prijavljenih, od toga je desetak ljudi izabrano u odnosu na kriterijume ugroženosti, na to da li imaju tehničke uslove da instaliraju plastenik. Tih 10 ljudi danas potpisuju ugovore, prosječan plastenik je neke veličine 100 metara kvadratnih i nije samo plastenik, nego i prateća oprema uz njega u smislu sistema kapokap, u smislu svih ostalih stvari koje idu uz njega, plus plaćeno malom opremom. Plastenici će biti instalirani najkasnije za nekih mesec dana, što nažalost znači da smo možda propustili poljoprivrednu sezonu, ali da već rana setva može da se očekuje relativno brzo. Vrednost donacije korisnicima u Pirotu je 22.500 evra, pri čemu je grad Pirot učestvovao sa 4.300 evra. Juče smo imali dodelu ugovora poslodavcima koji su zaposlili 19 zaposlenih lica iz kategorije teže zapošljive grupe. Sada imamo dodelu 10 plastenika, dakle širok spektar podrške i pomažemo ljudima da povećaju svoje kućne budžete ili da im to bude osnovno zanimanje. Moram da kažem da pored ovog uspešnog projekta i uspešne saradnje sa donatorima imamo naravno i iz oblasti poljoprivrede direktno davanje iz budžeta. Hoću baš da kažem za ovu oblast plasteničke proizvodnje da smo prošle godine imali negde oko 90 zahteva. Ukupno smo iz budžeta izdvojili 4,5 miliona dinara, što znači da je investicija u tu oblast bilo duplo veća, odnosno 9 miliona dinara, a ove godine već imamo 70 zahteva sa blizu 8 miliona dinara investicije. Dakle, uz donatore i uz naš budžet i druge programe pokušavamo ljudima koji su zainteresovani da povećamo kućne budžete, da imaju zaposlenje i da naravno ne budu na teret socijalne zaštite. Cilj ovog projekta je podrška socijalno ugroženim licima u Srbiji u ekonomskom osnaživanju, zapošljavanju, ostvarivanju dodatnih prihoda i povećanju upošljenosti u oblasti poljoprivrede i zelene industrije. Pored opreme, 10 korisnika iz Pirota dobit će i stručnu terensku obuku od strane profesora Poljoprivrednog fakulteta iz Kruševca.